Opština Pećinci i Sportski savez Razvoj sportova nastoje da usmere mlade u pravcu psihofizičkog razvoja. Učenike koji postižu najbolje rezultate u školskom sportu nagrađuju besplatnim letovanjem, a mladi svih uzrasta imaju priliku da na pećinačkim bazenima upišu besplatnu školu plivanja. Ovo je peta ili šesta godina za redom da je naša osnovna škola najbolja po pitanju sporta, tako da smo veoma zadovoljni i saradnjom sa Savezom i sa lokalnom samoupravom. Od svog nastanka 2013. godine Razvoj sportova za svoj cilj ima da stvori što bolje uslove za bavljenje sportom. Savez trenutno okuplja 44 sportska kluba i preko 2000 aktivnih sportista. Sportski savez Razvoj sportova opštine Pećinci, na čijem sam čelu godinu i po dana, stavlja akcenat na školski sport i dečiji amaterski sport i nagradu najmlađima. Uz ogromnu podršku lokalne samouprave opštine Pećinci, kod kojih dolazimo na jako veliko razumevanje za celokupan sport. Godišnje sportske nagrade uručivo je predsednik opštine Pećinci Siniša Đokić, a nagrađeni su i najuspešniji sportisti za 2021. godinu u kategoriji seniora, juniora, školskog sporta, kao i zaslužni sportski radnici. Puna hala, pune škole fudbala, pune škole karatea i svih ostalih sportova. Prosto je sve bljesnulo zadnjih godina. Težili smo da omasovimo sport u opštini Pećinci, da se posvetimo amaterizmu. Ja mislim da smo uspeli, iza nas to je veliki poduhvat i kao što i sami vidite u halu, koja nije bila. U sport smo u prethodnih 10 godina uložili preko 100 miliona dinara, što i sobstvenih, što i sredstava nivoa više vlasti. Ulagaćemo do kraja dokle god svako selo ne bude imalo idealne uslove za decu, za amatere da se bave sportom. Svečanost je obogaćena kulturno-umetničkim programom tokom kojeg su nastupili članovi KUD-a Izvor Donji Tovarnik.